Rusija je uništila svo hemijsko oružje i očekuje da će to učiniti i njene kolege, uključujući SAD, rekao je novinarima Dmitri Peskov, portparol predsjednika Ruske federacije. Rusija je već prijavila i verifikovala uništavanje svog hemijskog oružja na svojoj teritoriji pre mnogo godina. Rusija se u potpunosti pridržavala odredbi odgovarajuće konvencije. Rusija nema hemijsko oružje. Inače, očekujemo da će neki od naših kolega također da se pridržavaju odredbi ove konvencije. Znate, postoji niz država koje imaju hemijsko oružje na svojoj teritoriji, uključujući Sjedinjene države, rekao je predsjednički portparol. Evropska unija je u utorak prvi put uvela sankcije pod novim globalnim režimom zbog kršenja ljudskih prava protiv četvorice ruskih državljana i zbog hapšenja Alekseja Navalnog. SAD nakon Evropske unije najavile su uvođenje sankcija protiv Ruske federacije. Na spisku je 14 organizacija sa formulacijom zbog proizvodnje biološkog i hemijskog oružja. Pored toga, američke sankcije ciljaju određene pojedince i organizacije, a uključivaće i ograničenja izvoza i viza. Portparol State Departmenta Ned Price također je u utorak rekao da SAD pozivaju Rusku federaciju da proglasi i uništi svoj program hemijskog oružja. I u ovom svetlu su takve izjave naravno apsolutno lišene logike, neutemeljene su i shodno tome nisu ništa drugo do neuspešan pokušaj kamufliranja njihove politike kako bi dalje obuzdale Rusiju, prokomentarisao je Peskov.